U okviru manifestacije Visočko ljeto 2011. planiramo promovisati izložbu fotografija visočke porodice i običaji kroz vrijeme. Autori ove izložbe su profesor Hodović, Senad Hodović, muzejski savjetnik i ja, Dženana Ganić, kustos muzeja. Radi se znači o izložbi koja je obuhvatala istraživački rad u okviru kojeg je bio javni poziv da se dostavljaju fotografije visočkih porodica i mogu reći da je ovaj odziv bio veoma veliki. Radi se znači o izložbi koja je imala za cilj da definiše običaje, tradiciju visočkih porodica analizirajući pojedinačne i zajedničke elemente kao što je kultura ponašanja, tradicionalna kultura ponašanja, tradicionalno odijevanje, zatim vjerske običaje, narodne običaje, arhitektura, a sve to je karakteristično za period do kraja 50. godina 20. vijeka. Zahvaljujemo se svim porodicama znači, koje su dostavile svoje fotografije. Fotografije su prošle fazu selekcije. Zastupljene su znači, da li jedna ili više fotografija od svake porodice koja je dostavila svoje fotografije, a one fotografije koje nisu izložene danas ovdje bit će promovisane u drugoj fazi ovog projekta. Mi smo znači uputili poziv koji je trajao od 15. juna do 30. juna i javio se veliki broj ljudi koji je dostavio sad svoje fotografije. Neke fotografije nisu baš odgovarale tom vremenskom periodu koje je nas interesovalo, ali opet iz svih tih fotografija koje su dostavili, mi smo izabrali one koje su interesantne za ovu izložbu koju ćemo promovisati 20. jula. Promotor izložbe bit će doktor Aisha Softić. Ona je bivša direktorica Zemaljskog muzeja BiH. I znači pozivamo sve zainteresovane da nam se pridruže 20. jula u 20 časova ovdje u prostorijama Zavičajnog muzeja. Izložba će trajati od 27.7.2011. do 28.2011. i eto, nadamo se da će biti odziv veliki.